Dobar dan, poštovani gledaoci, ja sam Srđan Krstić, a ovo su najvažnije vijesti. Ruske snage nastavile granatiranje ukrajinskih gradova, u Mariupolju nestaje hrane i vode. Zatler i Schmidt o situaciji u Bosni i Hercegovini na sjednici odbora za spoljne poslove Evropskog parlamenta. Iako veliki broj građana naše zemlje živi na rubu siromaštva, političarima se isplaćuju otpremnine i jubilarne nagrade. U Londonu održana 75. dodjela BAFTA nagrada. Ruske snage nastavile su granatiranje Kijeva i Mariupolja. Jutros je bombardovana stambena zgrada u kijevskom naselju Obolon. Dvije osobe su poginule, a više od 10 je ranjeno. Bombardovan je i neboder u Mariupolju, a u tom gradu nestaje vode i hrane. Ukrajinska vojska pokrenula je kontraofanzivu na Harkov i Nikolajev. Danas se nastavak pregovora ukrajinske i ruske delegacije. Civilima zarobljenim u Mariupolju prijeti najgori scenarij, upozoravaju iz Crvenog krsta. Taj grad je pod opsadom i stalnom paljbom. Stanovnicima nestaje vode i hrane, do sada je poginulo više od 2000 osoba. I jutros je granatirano stambeno područje u Mariupolju. Prije nekoliko dana bombardovano je porodilište. Tog dana kada je pogođeno porodilište, ovdje su dovedene tri žene. Jedna je bila u stanju šoka sa zgnječenom zdjelicom. Dok smo je reanimirali, uradili smo carski rez. Dijete nije preživjelo. Nakon 30 minuta reanimacije, majka nije preživjela. To se dogodilo 9. marta. Ležali smo na odjelima kada su se razletila stakla, okviri prozora, popucali zidovi. Neki su imali vremena da se sklone, a neki nisu. I Kijev je pod stalnom vatrom i ima zalihe osnovnih namirnica samo za još dvije sedmice, a u gradu je trenutno 2 miliona ljudi. Ukrajinski predsjednik upozorio je da je pitanje vremena kada će Rusija napasti zemlje NATO. Ako se ne zatvori naše nebo, bit će samo pitanje vremena kada će ruski projektili pogoditi vaš teritorij, teritorij NATO-a. 30 projektila ispaljeno je na Lavov. Tamo se nije dogodilo ništa što bi moglo ugroziti Rusiju. A granica NATO-a udaljena je samo 20 km. I humanitarni koridori prema Mariupolju su blokirani. Učinili smo sve što je potrebno. Osigurali smo prekid vatre. Ruske trupe su poremetile kretanje humanitarne pomoći i evakuacije. Američka ambasada u Kijevu pozvala je američke građane da odmah napuste Ukrajinu. Predsjednici Sjedinjenih država i Francuske, Joe Biden i Emmanuel Macron, dogovorili su da intenziviraju sankcije protiv Rusije. Danas je nastavak pregovora ukrajinske i ruske delegacije. Ukrajinski predsjednik rekao je da ukrajinska strana čini sve da se dogovori sastanak s ruskim predsjednikom. Američki savjetnik za nacionalnu bezbjednost Jack Sullivan u Rimu se sastaje sa najvišim kineskim diplomatom Yangom Jiechijem, a razgovarat će o ratu u Ukrajini. Ranije su američki mediji objavili informaciju da je Rusija od Kine zatražila vojnu opremu. U međuvremenu se oglasilo kinesko ministarstvo inostranih poslova i odbacilo ove navode. Tvrde da je riječ o dezinformaciji da se Moskva obratila Pekingu za pomoć u vojnoj opremi. Danas počinje dvodnevna vanredna sjednica Parlamentarne skupštine Savjeta Evrope na kojoj će u online formatu učestvovati članovi delegacije Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine u Parlamentarnoj skupštini Savjeta Evrope. Tema vanrednog zasjedanja naslovljena je kao odgovor Savjeta Evrope na oružani napad Ruske federacije na Ukrajinu. U okviru rasprave o ovoj temi poslanici iz država članica Savjeta Evrope saslušat će saopštenje Komiteta ministara Savjeta Evrope kao i saopštenje generalnog sekretara Savjeta Evrope Marije Pejčinović-Burić. Spoljnopolitički odbor Evropskog parlamenta veliki dio dvodnevnog sastanka posvetit će Bosni i Hercegovini. Članovi odbora danas će razgovarati sa šefom delegacije i specijalnim predstavnikom Evropske unije u Bosni i Hercegovini Johanom Zatlerom te visokim predstavnikom Christianom Schmidtom. O stanju u Bosni i Hercegovini sutra će govoriti Evropski komesar za proširenje Oliver Varhej, predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Željko Komšić te članovi Šefik Džaferović i Milorad Dodik. Istoj sesiji trebao bi prisustvovati i predsjedavajući Doma naroda Parlamentarne skupštine Dragan Čović. Potpredsjednik Evropske komisije i visoki predstavnik Evropske unije za spoljnu politiku i bezbjednost Josep Borrell doputovao je juče u Skoplje, odakle počinje balkansku turneju.
Kako je ranije najavila Europska služba za spoljne poslove, Borelj će od 13. do 16. marta posjetiti Sjevernu Makedoniju, Albaniju i Bosnu i Hercegovinu kako bi potvrdio posvećenost i podršku Europske unije regionu. Prema pisanju medija, Borelj u Bosni i Hercegovini prvo će posjetiti EUFOR koji je u Bosni i Hercegovini u misiji Altea, a potom će da razgovara sa predstavnicima vlasti, opozicije i civilnog društva. Zarada izabranih zvaničnika na nivou Bosne i Hercegovine gotovo je 10 puta veća od prosječne plate. Mnogi radnici godinama čekaju penziju, a brojni političari pored penzija dobijaju otpremnine i nagrade. Za te namjene do sada je izdvojeno više od pola miliona maraka za samo jedan mandat. Već 15 godina Sabaha živi na rubu egzistencije, bez uvezanog staža, penzije, zdravstvenog osiguranja. Još je mnogo ovakvih primjera koji pokazuju surovu realnost i pravu sliku Bosne i Hercegovine. No da je život u ovoj zemlji za naše političare poprilično komforan, potvrđuju i njihova primanja. Osim basnoslovnih plata, naknada za odvojeni život, naknada za smještaj, naši političari primaju i enormno visoke otpremnine do 35.000 maraka, čak i jubilarne nagrade od 20.000 maraka. No postavlja se pitanje koliko je to zasluženo u trenutku kad je socijalna karta države takva da nam je svako šesto domaćinstvo siromašno, a 15% građana u apsolutnom siromaštvu. Moja familija mi pomaže, sestre, brat pomažu mi i tako da ja s time se beslemim, ne imam drugog izbora. Ko što mi daju, to mi je. Uglavnom državi nisam dužna, državi redovno plaćam, ali država se o meni ne brine. Mi smo se bili doveli u situaciju da te mora tvoje dijete hraniti. Ja imam dva sina vozača i bio sam spao da me oni moraju hraniti. Da nije došlo ovo kako, što je došlo, eto, sami vidite. I dok za plate i penzije radnika nema novca, za političke penzionere i tekako ima. Za otpremnine šestorice parlamentaraca iz javnog novca izdvojeno je gotovo 200.000 maraka i sve to omogućeno im je odlukama entitetskih ustavnih sudova. Inače, u proteklih 10 godina za 15 BiH političara isplaćeno je gotovo pola miliona maraka otpremnina. Većina njih je nakon toga nastavila i raditi, primajući uz penziju i platu i druge naknade. Nekoliko puta se u državnom parlamentu predlagalo da se umanje otpremnine funkcionira sa 35 na 10.000 maraka, no prijedlozi nikada nisu prihvaćeni. Ja sam prije 2 godine, kad sam prvi put predložio ovaj zakon, najavio da prema konzervativnim procenama u ovom mandatu će samo 17 njih otići u penziju, uzeti te basnoslovne naknade, znači mi govorimo o cifri od više od pola miliona maraka za jedan mandat. Taj zakon je pao u Domu naroda prije 2 godine, ponovio sam ga prije 2 mjeseca, nemam nikakve sumnje da će opet proći u predstavničkom domu, a u Domu naroda vidjet ćemo. Najveći iznos otpremnine u proteklih 10 godina dobio je bivši član predsjedništva Bosne i Hercegovine Nebojša Radmanović. On je 2014. godine primio 34.130 maraka otpremnine. Nakon toga je nastavio raditi do kraja marta 2021. zaradio je više od 430.000 maraka. Uz Radmanovića otpremnine su primili parlamentarci iz aktuelnog saziva Jakov Galić, Bariša Čolak, Sredoje Nović, Dušanka Majkeć, ali i iz bivših saziva Mirsad Mešić, Krsten Simić, Boško Tomić, Petar Kunić i Beris Belkić. Na ovaj način im je omogućeno da do februara ove godine, računajući otpremnine, zaradi više od 2,5 miliona maraka. Za 10 godina je isplaćeno 15 otpremnina, dakle i za izabrane i za imenovane zvančnike i iznos je bio oko 440.000 maraka, dakle samo za njih 15 u tih 10 godina. Pritom otpremnine se isplaćuju svim uposlenicima u institucijama Bosne i Hercegovine i u tom periodu za tih 10 godina je isplaćeno oko 17,5 miliona otpremnina. Dakle, u sklopu tih 17,5 miliona je za njih 15 izdvojeno 436.000. Već godinama u Bosni i Hercegovini izostaje odgovoran pristup prema javnom novcu, poručuje politički analitičar Adnan Huskić, te naglašava da uz to imamo i nepovoljne propise koje isplatu otpremnina tretiraju različito u Bosni i Hercegovini. Ne možemo mi zaboraviti ni zanemariti činjenicu da je ovaj sistem napravljen tako da bi jedna mala grupa ljudi uspjela da obezbijedi ne samo sebe već i svoje potomke do ne znam koje koljena,
zloupotrebom javnih sredstava i da je to u stvari suština cijele politike. I u federalnom parlamentu pokrenuta je inicijativa za smanjenje otpremnina zvaničnicima sa 15.000, koliko je zakonom propisano, na 6.000 maraka, no za sada je sve ostalo na inicijativi. Prosudite i zašto. Što će nam ti ljudi više? Nek odu, treba im dati onu penziju od 382 marke, pa nek žive da vidi. Mi nemamo ni 382 marke. U Mostaru je počela sjednica predsjedništva Hrvatske demokratske zajednice Bosne i Hercegovine, a za danas je planirana i sjednica predsjedništva Hrvatskog narodnog sabora. Na sjednici predsjedništva HDZ-a, kako je najavljeno, razgovarat će se o aktuelnoj političko-bezbjednosnoj situaciji, funkcionisanju izvršne i zakonodavne vlasti i ulozi zajednice žena u radu HDZ-a. Na sjednici predsjedništva HNS-a bit će govora i o analizi rada na izmjenama izbornog zakona. U posljednja tri dana u Republici Srpskoj evidentirano je 29 novozaraženih koronavirusom, a prijavljena su 4 smrtna slučaja. Tokom vikenda u Hercegovačko-neretvanskom kantonu pozitivnih je 12, a registrovana su i 2 smrtna ishoda. Epidemiološki izvještaj o broju novozaraženih u Bosni i Hercegovini još nije potpun. Nakon što je u kantonu Sarajevo počeo program HPV vakcinacije, odnosno nabavka vakcina protiv virusa koji izaziva rak grlića materice, dobra vijest dolazi i iz Republike Srpske. Kroz novi nacrt zakona o zaštiti od zaraznih bolesti predviđena je nabavka HPV vakcina i preporučena vakcinacija. Treba napomenuti da je rak grlića materice drugi po učestalosti karcinoma kod žena u našoj populaciji. Do sada je rani skrining i otkrivanje karcinoma grlića materice, čiji je uzročnik uglavnom HPV virus, bio jedini pravi način borbe protiv ove vrste karcinoma. Međutim, uskoro u Republici Srpskoj u smislu prevencije trebala bi biti nabavljena vakcina i početi vakcinacija protiv HPV virusa. Znate i sami da je ovo vrlo važan korak u prevenciji karcinoma grlića materice i mislim da je to jedna velika stvar, evo, gdje se priključujemo i mi ovom jednom segmentu, da tako kažem, onih društava kod kojih ova vakcina i vakcinacija već funkcioniše. Vakcine će poput ove protiv COVID-a biti na bazi preporuke i namijenjeno su djevojčicama od 14 godina. Međutim, ova dobna granica u određenim slučajevima može biti pomjerena. Mi možemo da postavimo i neki drugi kriterij. Onaj ko nije zaražen HPV-om i nije imao odnose može i u kasnijim nekim godinama da primi. Nije neophodno da je to do 14 godina, tako da se ne brinu majke da njihova djeca koja imaju 15 ili 16 godina ukoliko nisu imali odnose i ne detektuje se HPV virus. Mogu također da prime ovo. HPV vakcina je vakcina koja se u svijetu primjenjuje već 12 godina i smanjuje rizik od oboljevanja od karcinoma u gotovo 90% slučajeva. Daje se u 2 doze. Podaci iz svijeta govore zaista pozitivno. Zemlje koje nekih već 10 godina imaju HPV virus su drastično smanjile učestalost uopšte ove infekcije, a i drastično su smanjile učestalost karcinoma prvenstveno grlića materice. Evo, Australija, Velika Britanija praktično najavljuje eradikaciju ovog karcinoma. Godišnje u BiH od karcinoma grlića materice umre 150 žena i drugi je po učestalosti među karcinomima kod žena nakon karcinoma dojke. Više požarišta aktivno je na području Hercegovine od vikenda. Još gori šumski požar u Konjicu iznad sela Kula prema Dabića Poljanama. U odnosu na juče, stanje je nešto stabilnije, ističe načelnik štaba civilne zaštite Konjic Husein Hodžić. Požar ne prijeti kućama, nalazi se na nepristupačnom terenu, te zbog toga nije moguće njegovo gašenje, a i teren je miniran. Požari na području Gabela Polja i na Bivoljem brdu pored Čapljine su sinoć ugašeni, potvrđeno je iz civilne zaštite Čapljina. U Jablanici je iznad sela Zlate još aktivan požar koji je, kako navode iz civilne zaštite, pod kontrolom i ne prijeti kućama. Požar je i dalje prisutan. Istina, ne prijeti opasnost za stambene objekte. Na potezu Borova Gruda imamo jednu lovačku kuću koja može biti opkoljena praktično požarom, ali gore imamo jednu grupu lovaca koja prati situaciju i pokušava da presječe ovu vatrenu liniju.
Neformalna grupa građana Sačuvajmo Karanovac upozorava na brojne ekološke probleme ukoliko bi ponovo bio otvoren kamenolom Planina u Karanovcu kod Banja Luke. Građani kažu da bi uskoro, nakon 2015. godine, ovaj kamenolom trebalo da počne sa radom. Ukoliko se to desi, poručuju, osim što će zbog eksplozija miran život u ovom naselju biti nemoguć, ugrozit će jedno od turističkih destinacija Banja Luke. Mještani su podnijeli tužbu na drugo rješenje o koncesiji koja je izdata u februaru prošle godine. Razlozi zbog kojih se mi borimo i zbog kojih smo protiv otvaranja kamenoloma oslanjaju se samo na čisti zdrav razum, ništa drugo. Kamenolom u Planina svakako nije mjesto ovdje u Karanovcu, u naseljenom mjestu, u jedinoj turističkoj oazi grada Banja Luke svakako, a nije mu ni mjesto iznad našeg lijepog Vrbasa. Tako da mislim razloga je milion za protiv kamenoloma, razlog za kamenolom ne postoji. Danas je Međunarodni dan rijeka. Obilježavanje ovog datuma prilika je da se podsjetimo na nemjerljivu vrijednost i značaj vode kao i važnost rijeka i borbe za njihovu zaštitu. Povodom Međunarodnog dana rijeka, gošća našeg jutarnjeg programa bila je Leila Kusturica iz Fondacije Atelje za društvene promjene. Danas je dan povoda kad ljudi širom svijeta se okupe da slave rijeke, jer one jesu izvor najvećeg biodiverziteta na cijeloj planeti. Bosna i Hercegovina je šesta zemlja u Europi bogata vodom. S druge strane, samo 2,2% našeg teritorija mi smo zaštitili. Na području opštine Tomislavgrad danas je dan žalosti. Odluku o proglašenju dana žalosti donio je opštinski načelnik zbog smrti dvije mlade osobe sa područja ove opštine. Dan žalosti obilježava se isticanjem zastave na pola koplja. Podsjećamo, u subotu u naselju Sarajlije dogodila se teška saobraćajna nesreća u kojoj su dvije osobe izgubile život, a dvije su povrijeđene. Sinoć je u Londonu održana 75. dodjela BAFTA nagrada. Mračni western Šape Pasije osvojio je nagradu za najbolji film i najbolju režiju koju potpisuje Jane Campion. Will Smith je proglašen za najboljeg glumca, a Joanna Scanlon za najbolju glumicu. Najviše nagrada dobio je naučno-fantastični film Dina, koji je imao čak 11 nominacija. Nakon prošlogodišnje virtuelna, ovogodišnja ceremonija u londonskom Royal Albert Hallu vratila je uobičajeni glamur ovom događaju. Sarajevski ratni teatar obilježava 30 godina postojanja i rada. Osnovan samo 15 dana nakon početka sukoba u Sarajevu, jedan je od najsnažnijih simbola otpora umjetnika i građana nasilju, ratu i fašizmu. Repertoarskom politikom oduvijek su odskakali od drugih teatara. Nastojali su da budu odraz svega onoga što se trenutno dešava u našem društvu, želeći tako kod publike probuditi aktivan odnos prema stvarnosti. Obilježavanje godišnjice trajaće cijele godine, a ideja je da 17. maja, kada je Sartre osnovan, teatri u svijetu koji žele da se pridruže obilježavanju pročitaju poruku Sartra. Praktično su imali situaciju da je u prvi 7 dana opsade, su sve javne ustanove kulture prestale rad, a 15 dana nakon početka toga teatarski radnici koji su ostali u Sarajevu su se na neki način udružili i osnovali novi teatar. I to je, mislim da je to bila jedna poruka koja je tada odzvonila i svijetom i vijestima. U Zagrebu je u 83. godini preminuo novinar, pisac, eseista, antologičar i publicista Igor Mandić. Kao uvaženi novinar, Mandić je obilježio hrvatsko novinarstvo u drugoj polovini 20. vijeka. Bio je dugogodišnji saradnik mnogih televizijskih i radijskih stanica, a objavljivao je sociokulturološke feljtone, eseje, polemike i književne kritike. Dobitnik je nagrade Hrvatskog novinarskog društva za životno djelo 2005. godine. Iza Igora Mandića ostalo je više od 30 knjiga, književnih i muzičkih kritika, feljtona, eseja, polemika i raznih tekstova, te 3 knjige autobiografskih promišljanja i dnevničkih zapisa. Poštovani gledalci, Dnevnik je završen. Hvala na pažnji. Doviđenja.